I ovog septembra mirisala je riblja čorba u centru Novih Banovaca. Na platovu ispred škole kod restorana Priča održano je tradicionalno takmičenje u kuvanju riblje čorbe Memorijal Miroslav Miki Savić, posvećeno višestrukom pobedniku na sličnim takmičenjima. Okupile su se ekipe iz Banovaca i okoline, a jedina obaveza je bila dobro raspoloženje. Ovde je ekipa takozvana Donji Šor, a na engleski Downtown. Kuvamo riblju čorbu. Kakva je? Pa, riblja čorba mora da bude najbolja. Malo onako ljuća, slanija, onako kakva treba da bude i od naravno sveže ribe. Takmičarska čorba ovde, uglavnom pobednička i riba, uglavnom pobednička, ništa ne ostane. Mi smo iz Donjeg Šora tu dole. Znači Donji Šor je dominantan. Donji Šor je dominantan, jeste da smo donji, ali smo uvijek gore. Sve riblje čorbe liče jedna na drugu samo na prvi pogled. Ukusi i način spremanja variraju od ekipe do ekipe. Sad su išli začini, celer, paprika i sad se to kuva pa posle ide dalje. Riba? Riba ide pred kraj. Riba se kuva 20 minuta otprilike i to je to. Gastronomi kažu da što se Dunav južnije kreće, riblja čorba je sve bistrija. I ova je morala biti sa karakteristikama ovog dela Podunavlja. Šta je žiri najviše cenio? Ukus je presudan, znači ukus je najbitniji element, zatim boja, gustina, riba. Organizator nije želao da prekida tradiciju, pa se i ove godine okupilo 19 ekipa koje su se takmičile u pravljenju ovog specijaliteta Sremskog Podunavlja. Mislim da eto, ispunjavamo uslove pa da ne izgubimo tradiciju i ove godine da simbolički to održimo. Iako je zbog poštovanja epidemioloških mera bilo nešto manje posetilaca, lepa hrana, piće, tamburaši i druženje su ulepšale nedeljno popodne u Novim Banovcima.